Današnji susret Mirka Kovača i Igora Crnatka pratila je Ajla Obradović. Novoj vladi Hrvatske je u interesu stabilna Bosna i Hercegovina, zbog čega će učiniti sve što mogu da pomognu našoj zemlji u narednim koracima prema Evropskoj uniji. Nakon predavanja aplikacije za članstvo 15. februara biće održan bilateralni sastanak na kojem će biti potpisan sporazum o evropskom partnerstvu, naglasili su ministri vanjskih poslova. Kojim ćemo precizno definisati koje su sve to stvari na koje mogu da budu izuzetno korisne za nas u smislu saradnje sa našim prvim susjedom koji je u Evropskoj uniji. Koji bi omogućio, stvorio okvir da i mi pružamo tu potrebnu potporu za ove prve korake nakon podnošenja kandidature. Hrvatsko je u cilju da Bosna i Hercegovina bude stabilna i da su sva tri naroda ravnopravna, ali je naglasio da Hrvatska ima posebnu odgovornost prema Hrvatima u našoj zemlji. I da u dijalogu, tu mislim na predstavnika političke predstavnike Hrvatskog naroda Bosne, da u dijalogu sa prijateljima Bošnjacima, Srbima, da se iznađe rješenje koje će biti prikladno kako bi država što efikasnije funkcionirala. Crnadak je podržao Kovača navodeći kao primjer odnose Republike Srpske i Srbije. Mislim da je to jedna korektna platforma i da su to poruke koje čine dobro Bosni i Hercegovini i da u tom kontekstu niko ne treba da se plaši Daytonom ustanovljenih specijalnih odnosa Republike Srpske i Srbije. Otvorena pitanja između Bosne i Hercegovine i Hrvatske poput Pelješkog mosta ne mogu se riješiti na jednom sastanku, naglasio je Kovač. Zato će biti zadužene vlade dviju država. Ministri ove godine očekuju potpisivanje sporazuma o zaštiti tajnih podataka i o saradnji u oblasti turizma.